Pokret za Bijeljinu danas proslavlja svoju krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. To je jedan mali jubilej, ovo je naša peta slava po redu, 5 godina je od osnivanja Pokreta za Bijeljinu. Mi smo, nadamo se, do sad opravdali svoje postojanje. Uspjeli smo da kroz lokalnu skupštinu i učešće u lokalnoj vlasti pokrenemo mnoge bitne inicijative, da radimo na unapređenju života građana Bijeljine. I to je ono što će biti naš osnovni cilj i naša zvezda vodilja u narednom periodu. Mi smo danas pokazali da smo respektabilna politička snaga, to pokazuju i naši članovi koji su odazvali, znači, na proslavu naše krsne slave. Pokret za Bijeljinu, iako je stranka lokalnog karaktera, kada je osjetio da je moment i da je trenutak i da je Republici Srpskoj i snagama u Republici Srpskoj koje rade u interesu očuvanja Republike Srpske i njenog teritorijalnog integriteta, potrebna pomoć, Pokret za Bijeljinu se pridružio tim snagama, dao podršku, učestvovao na izborima i mi se nadamo da smo sa svojim skromnim doprinosima donijeli, znači, uslovima za stvaranje boljeg života u Republici Srpskoj. Tako će biti u narednom periodu. Pokret za Bijeljinu će već sada, nakon naše stranačke slave, da krene u reorganizaciju svoje infrastranačke strukture, da priprema svoju infrastrukturu za naredne lokalne izbore na kojima ćemo učestovati i sigurni smo da ćemo u narednom periodu ostvariti mnogo bolje rezultate, ali ono što je najvažnije, zalagat ćemo se i kroz naš rad da uradimo mnogo više i mnogo bolje za sve naše građane Bijeljine i Republike Srpske. Veoma nam je drago da je naš rad primijećen. Mi smo danas i dobili čestitke od mnogobrojnih institucija i zvaničnika, ali izdvojio bih čestitku od predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, gospodina Nenada Stevanovića, i čestitku koju smo dobili od predsjednika Republike Srpske, gospodina Milorada Dodika, sa željom da u zdravlju i veselju proslavimo i da i dalje radimo u interesu svih građana Bijeljine. Pokretačka snaga naše stranke su mladi, privrednici koji su članovi naše stranke, pa čak i penzioneri. Imamo veliko uporište i u dijaspori i trudit ćemo se da u narednom periodu to i proširimo i da ostvarimo sto bolje rezultate. Nažalost, to zaista neće biti lako, obzirom da vidimo kakva je situacija i u Bijeljini i u Republici Srpskoj, da su u pitanju i mnoge i manipulacije, posebno od strane gradonačelnika. Mi poštujemo izbornu volju građana koja je bila na izborima kada je u pitanju opoziv, ali smo sigurni da su građani Bijeljine tu pogriješili, jer evo, nakon opoziva vidimo da gradonačelnik predlaže neka rješenja koja zaista nisu u interesu građana Bijeljine i njenog razvitka, i mi ćemo se truditi da to dokažemo, pokažemo i da zajedničkim snagama pokrenemo Bijeljinu i krenemo u jednom boljem pravcu.